Narednog petka počinje 28. Sarajevo Film Festival. 235 filmova iz 62 zemlje bit će na festivalskom repertoaru, a za samo otvorenje planirana je projekcija filma Truga od tuge Rubena Ostlunda, dobitnika Počasnog srca Sarajeva. Posljednje pripreme su u toku, a u gradu se već osjeti festivalska atmosfera. Iz turističke zajednice kantona Sarajevo kažu da broj rezervacija u hotelima u danima koji su pred nama upućuje na jednu od najboljih turističkih sezona. Crvenim tepihom koji će biti postavljen ispred Narodnog pozorišta od naredne sedmice šetaće najveće filmske zvijezde. Na ulicama glavnog grada zabavljaće se posjetioci iz cijelog svijeta. 8 dana do početka, sve u znaku Sarajevo Film Festivala. Evo vidi, već se priprema u veliko. Nadam se da će biti koji uvijek dobro. Nakon dvije godine ovoga lockdowna, uzbuđenje je malo više od prosjeka, da kažem što je bilo prije, nadam se da će proći sve u najboljem redu. Obavezno dolazim na festival FELS, to je ovako malo ispuni, malo nešto normalno, ova teška vremena. Na repertoaru 235 filmova iz 62 zemlje, 19 različitih festivalskih programa, a u onom takmičarskom 51 film. Ovogodišnji Sarajevo Film Festival bit će otvoren filmom Truga od tuge Rubena Ostlunda, dobitnika Počasnog srca Sarajeva. Naš program koji privlači najviše publike, open air program, dakle u otvorenom kinu Coca-Cola. Ove godine ima dodatno kino, dakle dodatni broj otvorenih kina koje se kroz cijeli grad, dakle raspoređene od opštine Stari grad, otvorenog kina preko puta Vijećnice, sve do kina u centru Safet Zajko, naravno od novog otvorenog kina između muzeja zemaljskog i historijskog, dakle sve do Iliđe. Iz turističke zajednice kantona Sarajevo podsjetili su kako Sarajevo Film Festival predstavlja vrhunac ljetne turističke sezone. Informacije s terena govori da su za vrijeme festivalskih dana gotovo svi hotelski kapaciteti već rezervisani. I prema statističkim podacima imat ćemo rekordnu ljetnu sezonu i da ćemo imati bolju sezonu nego 2019. godine, što je ogroman uspjeh, a veliki dio zasluga pripada baš ovoj ekipi Sarajevo Film Festivala i govori stvar koji je to generator privrede u našem gradu. Online prodaja karata već je u toku, a od 8. augusta karte će biti moguće kupiti i na blagajni BKC-a. 28. Sarajevo Film Festival bit će zatvoren 19. augusta svjetskom premijerom filma Pjera Žalice, Praznik rada.